Uspostavljanje konkretnih oblika saradnje i plan realizacije brojnih projekata do 2028. godine predočeni su na sastanku u Budimpešti. Najznačajniji korak jeste potpisivanje memoranduma o saradnji etnografskih muzeja Srbije i Mađarske. Vrednosti koje zajednički štitimo i želimo da istaknemo i da sačuvamo kulturu sećanja i na ovo narodno stvaralaštvo svakako najbolje možemo da prikažemo preko saradnje etnografskih muzeja, jedna od najlepših zgrada ovde u Budimpešti i našeg etnografskog u Beogradu koji je u postupku promene stalne postavke i u tom smislu najavljujemo jednu blisku saradnju. Istaknuto je da će dogovoreni projekti uticati na kreiranje dobrih odnosa i u budućnosti. Narednim godinama našu saradnju ćemo temeljiti na tri teme: odbrani hrišćanstva, vezama i intelektualnim uticajima. To ćemo formulisati tako da bude razumljivo i današnjim generacijama. Kako bi se jačale kulturne veze, dogovorena je realizacija manifestacije Nedelja kulture Mađarske u Srbiji i obrnuto. U planu je i premijera filma o Janku Sibinjaninu u Beogradu, gde su se i snimale pojedine scene, zatim projekat Dvorci i vile i mnoge druge aktivnosti.